Pakleni talas od 34 stepena uz udare koševe stižu pljuskovi osveženje. Danas će u Srbiji prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda biti pretežno sunčano i veoma toplo sa maksimalnom temperaturom do 34. Vetar će biti slab do umeren, dok će u koševskom području povremeno duvati jak istočni i jugoistočni vetar koji će se pojačavati krajem dana i tokom noći. Najniža jutarnja temperatura kretaće se od 14 stepeni u Požegi do 23 stepena u Vršcu, dok će najviša dnevna temperatura iznositi 34 stepena. U Beogradu se očekuje slično vreme sa najnižom temperaturom do 22, a maksimalnom oko 34. Vetar će u prestonici biti umeren, povremeno i jak jugoistočni. Sljedećeg dana osveženje i kiša.